U bezbjednosnim strukturama na BH nivou u narednom periodu bit će zaposleno 2000 ljudi koji će raditi na rušenju Republike Srpske, tvrdi predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić. Nakon informacije da je lider SDA Bakir Izetbegović organizovao obuku za 9000 pripadnika i tako formirao tajnu vojsku, Ujedinjena Srpska ima saznanja da je riječ o ljudima koji su preko Saveza bosanskih džemata i vojnog krila SDA pridruženi svim institucijama Bosne i Hercegovine. Riječ je o mnogo više od 9000 ljudi. Nisu tajna organizacija, već paralelni sistem vlasti koji radi u interesu bošnjačkog naroda, tvrdi Nenad Stevandić. Selekciju ljudi koji gospodare institucijama zajedničkih organa je, kaže, izvršila SDA. Ono što će ta organizacija da uradi u narednom periodu, a sve to, da kažemo, koordinišu gospodin Osmanagić iz OSE i gospodin Izetbegović, je zaposlit će 2000 ljudi u svim agencijama pretežu u bezbednosnom sektoru. 1500 ljudi će zaposliti SDA, a 500 Savez za promjene. Ovih 1500 koji zaposli SDA će raditi protiv Republike Srpske, a ovih 500 koji zaposli Savez za promjene će raditi protiv Milorada Dodika. Komentarišući izjave iz SDS-a da se samo čeka signal DNS-a za Stevandićevu smjenu, prvi čovjek Ujedinjene Srpske poručuje da njegova pozicija i pozicija stranke ne zavise od funkcije koju on obavlja. Evidentno je, kaže, da SDS na taj način traži saveznike, jer je prvi prozreo njihove namjere na nivou BiH. Što se tiče svađe koja je na taj način napravljena sa gospodinom Pavićem, ja se nadam da će to biti s njegove strane shvaćeno da je ipak bilo pretjerano i da ljudi po opštinama mogu da idu u partiju koju žele. U Ujedinjenu Srpsku ljudi dolaze zato što su tu dobro osjećaju, što je dobra ekipa, što je mnogo mlađa, brža, a ne zato što mi nešto možemo da ponudimo. Stevandić podržava sjednicu Komisije za izradu sporazuma o međusobnim odnosima političkih subjekata u Srpskoj, koja će sutra biti održana u Banja Luci. Podsjeća da je njegova stranka ranije pozivala na takvu vrstu dijaloga.